Dobrodošli na konferenciju za štampu fudbalskog kluba Železničar povodom početka priprema za drugi deo sezone 2017-2018 u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina. Danas ćemo prozivku izvršiti na Sportskom centru Mladost u 12 časova. Prozivku je ono što je najvažnije, najveća promena u klubu, će izvršiti Goran Mrđa, koji je izabran za novog šefa stručnog štaba. Mogu reći da je zaista interesovanje trenera za mesto šefa stručnog štaba u našem klubu bilo veliko. Mi smo naravno od samog početka imali izbor nekolicine trenera i na kraju se upravni odbor na čelu sa mnom odlučio za Gorana i izuzetno mi je zadovoljstvo i siguran sam da će on uspeti da ostvari sve naše zajedničke ciljeve za ovu sezonu. Naravno moram da se zahvalim i prethodnom treneru Nenadu Stojčiću sa kojim smo sporazumno raskinuli ugovor i to ne zato što je došlo do nekih neslaganja, nego jednostavno Žuća je dobio ponudu iz Kine koja se ne odbija, tako da nam je to isto još jedno priznanje koje je klub dobio, znači da se naše igre i uopšte funkcionisanje kluba prati. Danas na proziciji bit će prisutno 30 igrača, od kojih tačnije 27 igrača i trojica golmana. Veliko mi je zadovoljstvo da će četvorica igrača biti iz naših mlađih kategorija i to trojica kadeta i jedan omladinac, kojima želimo da pokažemo na koji način funkcioniše seniorska ekipa i da oni kasnije ta iskustva podele sa svojim vršnjacima. U prelaznom roku takođe velika promena i jedno veliko priznanje za naš klub je odlazak našeg dugogodišnjeg, tačnije 3,5 godine Nemanja Tekjaški proveo kod nas. Jedno veliko priznanje za klub da je igrač poput njega ostvario svoj san da zaigra u Superligi Srbije i to u trećeplasiranoj ekipi naše Superlige, Spartaku i Subotici. Kažem još jedno, to je veliko priznanje za nas i jedan veliki podstrek za dalji rad. Naravno, ja bih se zahvalio i svim trenerima koji su sa njim radili u našem klubu i sigurno doprineli njegovom razvoju kao igrača. To su Siniša Radulović, koji mu je pružio šansu da debituje kod nas kao veoma mlad u 4. rangu takmičenja. Posle sa njim radio i Aleksandar Stevanović i na kraju Nenad Stojčić, tako da sva trojica sigurno imaju velike zasluge za njegov odlazak u Spartak. Drugi odlazak je odlazak Miloša Janićijevića, koji je takođe proveo kod nas godinu dana i za tih godinu dana zaista pokazao visok i kvalitet igrački i ljudski i naravno da smo mu izašli u susret da negde svoje životne ciljeve ostvari i to na Islandu, gde će nastaviti svoju fudbalsku karijeru i svoj dalji život. Dalje promene su da je i golman Dejan Jevtić, sa njim smo isto sporazumno raskinuli saradnju i ujedno mu se zahvaljujemo za dosadašnju vreme koje je proveo kod nas. Odlasli su još, otišao je Šobat Božidar, Nikola Vuković i Kostić Marko, takođe sa njima nećemo nastaviti saradnju. Ono što je isto primetno na ovoj prvoj proziciji je da je prisutna veliki broj mladih igrača, koji još uvek nisu naši članovi, ali to će stručni štab na čelu sa Mrđom oceniti ko je dovoljno kvalitetan da ispoštuje neke njegove stvari zamisli i da ovaj rang takmičenja sam da ima kvalitet za ovaj rang takmičenja. Narednih dana, to ćemo neki naredni put pričati o tome, bit će sigurno još dolazaka, 2-3 proverena igrača, ali sačekat ćemo da šef da sud o trenutnom kadru, pa ćemo vidjeti šta je potrebno za pojačavanje u ekipi. Što se tiče samih priprema, danas počinje, znači 24. Najveći deo priprema odradit ćemo na terenu sa veštačkom travom, znači kompletne pripreme u Pančevu, zakazane su za sad 6 prijateljskih utakmica i jedna, u stvari prva takmičarska je već 3. marta i to je finale Kupa područja Pančeva, tako da eto i novi šef struke će imati priliku da u prvoj utakmici osvoji i trofej prvi za naš klub u ovoj sezoni. Posle toga 11. je početak sezone, prvu utakmicu igramo u kuću protiv Omladinca iz Novih Banovaca, tako da siguran sam da će novi šef stručnog štaba sa svojim saradnicima do tog datuma spremiti ekipu da
da bude spremna za taj početak prvenstva, a same ambicije kluba za ovaj drugi deo sezone, naravno prvi i osnovni je opstanak u ovom rangu takmičenja, gde sigurno zaslužujemo da budemo, jer ovo je treća sezona nastupa u Srpskoj ligi, polako postajemo standardan učesnik ovog takmičenja, stabilan, ali ideja je da u ovom drugom delu prvenstva razigramo što više mladih igrača i u principu da pripremamo, da vidimo od te grupe mladih igrača na koga možemo da se oslonimo u narednoj sezoni, gde će naravno biti urađena dodatna selekcija sa nekim starijim iskusnim igračima, sigurno, da bismo sledeće sezone još bili ravnopravniji za vrh tabela. Kao što sam rekao, novi šef struke, Goran Mrđa, ima 100% podršku celog upravnog odbora i svih nas u klubu i to će osetiti na svakom koraku i to očekujem da mu bude jedan veliki vetar u leđa da ostvarimo zajedničke ciljeve. Moram da priznam da mi je posebna čast i zadovoljstvo što ću sarađivati sa gospodinom Naukovićem i što sam izabran za novog šefa stručnog štaba. Danas u 12 časova izvršit ćemo prozivku gde ćemo se detaljnije upoznati sa igračkim kadrom. Evo, Goran, dobrodošao u klub. Želim ti puno sreće u daljem radu i da ostvarimo sve zajedničke ciljeve. Hvala. Evo ovako. I sreće. Hvala, predsjedniče.